Šalje li bolesti zli ili su one Božji blagoslov? Slijedi pitanje jednog brata. Neki ljudi, uključujući i moju obitelj, vjeruju da su bolesti blagoslov od Boga, jer kroz njih zarađujemo nebo. Naprotiv, ja vjerujem da đavo šalje bolesti kako bi natjerao duše da napuste Boga. Kad Isus kaže blagoslovljeni slijepi, ne zasigurno blagoslovljeni zato što su slijepi, nego zato što zbog sljepoće ne mogu vidjeti obmane svijeta i grijeha. Je li točno ovo što govorim? A braću Zepe odgovara. Prije svega, Isus nigdje nije rekao da su slijepi blagoslovljeni. Čitamo Matej 3, od 3 do 12. Blagoslovljeni su siromašni u duhu, jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Blagoslovljeni su oni koji tuguju, jer će oni biti utješeni. Blagoslovljeni su krotki, jer će oni zemlju baštiniti. Blagoslovljeni su gladni i žedni pravednosti, jer će se oni nasititi. Blagoslovljeni su milosrdni, jer će oni zadobiti milosrđe. Blagoslovljeni su oni koji su čista srca, jer će oni Boga gledati. Blagoslovljeni su mirotvorci, jer će se oni nazivati sinovima Božjim. Blagoslovljeni su oni koji su progonjeni zbog pravednosti, jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Blagoslovljeni ste vi kada vas ljudi zbog mene budu grdili i progonili, te lažući svakojake zle riječi protiv vas govorili. Radujte se i kličite, jer velika je plaća vaša u nebu, jer progonili su tako i proroke prije vas. Isus je slijepe izliječio, slava Bogu. Bolesti ne dolaze od Boga, već od đavla. Čitamo Hebrejima 2.14 i 15. Stoga je, budući da su djeca sudionici mesa i krvi, jednako tako i on uzeo udjela u tome, da smrću uništi onoga koji je imao moć smrti, to jest đavla, i oslobodi one koji zbog straha pred smrću sav svoj život bijahu podložni ropstvu. Čitamo Djela 10.38. Riječ koja je navještena, kako je Isusa Krista iz Nazareta Bog pomazao Duhom Svetim i silom, koji je prošao čineći dobro i ozdravljujući sve one kojima bijaše ovladao đavo, jer Bog bijaše s njim. Čitamo 1. Petrova 5.8. Jasno je da kada Bog ukloni zaštitu, bolesti automatski stižu, ali nije Bog koji ih šalje, već je to đavo koji, kao ričući lav, obilazi naokolo tražeći koga da proždre. To je 1. Petrova 5.8. Čitamo dalje Luka 13.14-16. A nadstojnik sinagoge, zbog toga što ju je Isus ozdravio u subotu, srdito reče mnoštvu: šest je dana u koje treba raditi, stoga dolazite i liječite se u te dane, a ne u dan subotnji. I odgovori mu Gospodin i reče: licemjeru, ne odriješi li svaki od vas u subotu svoga vola ili magarca od jasala i odvodi ga napojiti? Nije li ovu kćer Abrahamovu, koju Sotona bijaše svezao, evo već je 18 godina, trebalo odriješiti od te spone u dan subotnji? Znači, nije ju Bog držao svezanu, nego đavao. Žalosno je da danas crkve pomažu đavlu iznositi njegove laži protiv Boga. Ako Bog šalje bolesti, kome da se molimo za iscjeljenje? Đavlu? Sidi pitanje jedne sestre. Draga braćo, volim vas. Lijepo je prebivati u ljubavi Gospodinovoj, sve dijeliti i uvijek imati snažnu pomoć od Boga i od braće po Duhu Svetom. Hvala na vašoj podršci, na poticajima i prijedlozima za evangeliziranje.
Jedan od mojih ujaka umro je od tumora pred tjedan dana. I sada drugi ujak, njegov brat, boluje od iste bolesti. Kao da je to nekakvo prokletstvo, jer je i moja majka, njihova sestra, pred više od 20 godina umrla od kravljih ludila. Moje pitanje glasi, kakvom vrstom molitve bih trebala posredovati kod Boga da se ova situacija prekine? Odgovor. To je zasigurno prokletstvo od Sotone, ali bilo prokletstvo ili ne, imaš moć nadvladati ga. Mnoge religije će ti reći da ponavljaš određene molitve, ali đavla to ne interesira, a u Mateju čak piše. Matej 6.7. Ali kada se molite, ne ponavljajte isprazno kao što to čine pogani, jer misle da će zbog mnoštva riječi biti uslišani. Dakle, duge molitve su praksa pogana, a onda za ozdravljenje se niti ne moli. Ozdravljenje se zapovjeda. Zahvali se Bogu i istjera se đavao. U svom srcu imamo Duha Svetoga i svu snagu od Boga, a ovdje na zemlji smo i zaslanici Kristovi. Vidi drugu Korinčanima 5.20. Čitamo Luka 10.17-19. I vratiše se 70-orica s radošću rekavši, Gospodine, čak nam se i zlodusi pokoravaju Tvoje ime. I reče im on, gledao sam Sotonu gdje kao munja pada s neba. Evo, dajem vam vlast da gazite po zmijama i štipacima i nad svom silom neprijateljevom i ništa vam uopće neće nauditi. Čitamo Djela 3.5-7. I zagleda se on u njih očekujući da će dobiti nešto od njih. Tada Petar reče, srebra ni zlata nemam, ali ono što imam, to ti dajem. U ime Isusa Krista, Nazarečanina, ustani i hodaj. I uhvati ga za desnu ruku te ga pridigne, a ovo mu odmah ojačaše stopala i gležnjevi. Petar ovdje govori da ne posjeduje ništa, ali u ranijem poglavlju govori da nitko među njima nije oskudjevao, jer koji bi god posjedovali zemljišta ili kuće, prodavali bi ih, a utrške od prodanoga donosili i stavljali pred noge apostolima i dijelilo se svakomu prema njegovoj potrebi. To čitamo u dijelima 4.34-35. Dakle, apostoli primljeni novac nisu stavljali u džep. S druge strane, oni današnji pastori koji u nedjelju ujutro stave svu desetinu u džep, jer Bog ih voli i oni hoće novi auto, Bog ih voli, hoće novu zgradu i još jedno groblje za vjernike, Bog ih voli, hoće malu vikendicu, takvi su plaćenici. Petru je sav novac stavljan pred noge, ali on nije imao ništa, jer se novac vraćao braći koja su bila u potrebi. Kad čitamo riječ, činimo to na način da se đavo dobro ustraši i pobjegne, jer nastupamo u Isusovo ime. Mi nemamo moć protiv đavla, ali Isus ima. I nemojmo ljudima davati novac, jer samo gubimo vrijeme, a ponekad i prijatelji pobjegnu, pa gubimo i novac i prijatelje. Naučimo ih raditi, zato Petar kaže, novaca nemam, ali dajem ti ono što imam. A on je u srcu imao Isusa, silu Duha Svetoga, moć iscjeljenja i istjerivanja demona. Ovom prilikom Petar nije molio. Zamisli scenu između Boga koji razgovara s Isusom i kaže mu, koliko je vremena ovaj molio? Isus odgovara, samo nekoliko sati. Onda neka se još malo moli. Tu je onaj drugi koji je ponovio molitvu 10.000 puta. Koga da izaberemo? To bi stvarno bilo smiješno.
To nije naš Bog Otac, ni naš Isus koji je za nas umro na križu da nas spasi. Bog ne želi molitve za iscjeljenje, nego obožavanje i ljubav. A što se tiče moći iscjeljenja, Bog je to već stavio u naša srca kad smo primili Duha Svetoga. Izličenja se događaju kad koristimo naš autoritet u Isusovo ime. Pred nekoliko dana molili smo putem telefona s jednim bratom koji je bolovao od neke infekcije, te je usto trebao biti operiran. Tada smo zaprijetili đavlu i sljedeće jutro taj brat nas je nazvao i rekao da je infekcija nestala i neće na operaciju. Svatko može moliti za iscjeljenje jer imamo Isusa u srcu, Duha Svetoga i svu vlast Kraljevstva Božjeg. Evo, stojim pred vratima i kucam. Posluša li tko moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu i večerati s njim i on sa mnom. Otkrivenje 3.20. Što znači posluša li tko moj glas? Znači da nitko ne sluša, da smo u crkvama zauzeti pjevanjem kao slavuji i da ne slušamo. Vrijeme je da se prestane pjevati, da se zasuču rukavi, da se obuju cipele za evanđelje, da se izađe iz kolibe naše religije, van, na ulicu i da se dopre do izgubljene ovce. Oni koji u crkvi pjevaju već znaju tu pjesmu i već su čuli da je Isus spasitelj. Krenimo prema onima koji su bolesni,